Selam aleikum, dobar dan, što ima, kako ste? Evo ga, utorak, nisam se odavno javio s bazara. Imamo svega od meda. Meda ima svakako, gledajte. Nekadar malo? Malo budan nabi. Juzlira, 100 lira kila meda. Pravi domaći. Idemo dalje. Šta ovdje imamo? A, imamo jagode, 20 lira. Kasnije ću ja napisati, evo, dudovi, dinje, rezdelije. Rezdelije se ovdje imaju, zerdelije neko govori, a neko govori rezdelije. Ovdje se one koriste komeza. 40 lira, trešnje. Kajsije 30. Evo, sad ću malo sporije, da. Ovo, evo, dobar bijeli luk, gledajte, dobro, bijelog luka, gozleme. Pa nema čega nema. Dud. Crni dud, 5 lira. Abla, sad da nabakim, 10 lira, 15 lira demiyorum, 10 lira çeri. Değil mi? Al çileğini, al çileğini, al çileğini, öp tadına! Apikot. Abi kiraz, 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 kiraz. Önce bayanlar. Hadi kinek, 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 kinek. Kolay gelsin. O, imamo i manga, i papaje. Abi, manga nekadar? Papaja? Oću znači. Znači, manga je 50 lira, a papaja 30 lira. Aspet roka, serin, salat! Al abi, kavun tane 15, kavun tane 15, kavun tane 15. Evet, kavun tane 15. Nereye gidiyorsun güzel? Teşekkür ederim. Al abi, kavun tane 15. Ekmeğim aç. Tamam, tamam. İki tane alırsın, 5 tane. I ne brinite, ovdje se govori svi mogući jezici, znači od ruskog, engleskog, njemačkog, švedskog, pa ima inače ih pomalo razumiju. Buyurun.
Šta ste kupili? Mango? Kristo lira kila, mango iz Gazipaše. A čekaj, ovo je ovdje papaja, jel, sok od papaje. Nije. Ovo ne? Marakuja. Marakuja, sok od marakuja. Vidiš, tako sam ja seljak. A šta je ovo, stine, a veze nema. Jedem. Dobro, kupla. Aj, dobro. Jakube, šta si kupio? Ne znaš niti šta si kupio, jo. Desit lira baba. Hop. Yeşil, yeşil abi. Yeşiller, tazeler, harikalar, ucuzlar abi. Yeşil, yeşil baba. Haydi olur poşetini 5 lira abi. Al bu çıksan da devam ediyor abla. Evo ima akciju. Akcija. Akcija na lobence. 8 lira kila. Eto, vidimo se. Dođite u Alanju. Odaberte pravog, najboljeg partnera. Oh, beba mi plaće. Vidimo se, svako dobro vam želim. Šta je bilo, harce? Šta je bilo, beba? Šta hoćeš? Sad ćemo da vidimo šta hoćeš.